Već 11 godina u kontinuitetu Fundacija Hastor dodjeljuje tesličkim učenicima i studentima stipendije i to onima koji dolaze iz socioekonomskih osjetljivih porodica. Ovom prilikom ugovore o stipendiranju je potpisalo 5 učenika osnovne i 3 učenika srednje škole. O vrijednostima Fundacije Hastor najbolje svjedoči Željko Simeunić, sada student, koji stipendiju dobija punih 10 godina. I meni je jako zadovoljstvo i ponosan sam na to što sam dio jedne velike najveće fondacije u Bosni i Hercegovini i najvećeg projekta u Bosni i Hercegovini, nastavit ću tako i dalje sarađivati s njima i ostvarivati što bolje rezultate na fakultetu kako bi oni bili ponosni na to, a samim tim i moji roditelji. Stipendije koje Fundacija Hastor dodjeljuje iznose za studente 250 konvertibilnih maraka na mjesečnom nivou, za učenike srednjih škola 150, dok za osnovce iznosi 100 maraka, s tim da se u toku godine stipendija dodjeljuje za svih 12 mjeseci. Ukupno smo prisutni na području preko 110 opština u cijeloj državi. Ono što je izuzetno bitno, a veže se uz naš sistem stipendiranja, jeste i činjenica da mi kada jednom uzmemo nekoga da bude stipendista, kada nekom prvi put dobije stipendiju, dokle god bude on želio da uči, da raste i da se razvija kroz svoj obrazovni sistem, kroz svoj obrazovni proces, on može da bude stipendista Fundacije Hastor. Tome dokaz su i naši stipendisti sa vaše opštine koji su sa nama krenuli još iz osnovne škole, a sada su već na fakultetu, planiraju upisati magistarski. Ja u ime opštinske uprave Teslić želim da izrazim zahvalnost fundaciji koja je i ove godine uzela aktivno učešće i opština Teslić našla se među jednom od 110 opština gdje Fundacija Hastor stipendira i učenike osnovnih, kako osnovnih, tako i srednjih škola, ali i studente. Potpisivanje ugovora za stipendiranje studenata planirano je krajem oktobra, odnosno početkom novembra, a pravo na stipendiju će ostvariti iz Teslića njih 7.